أم تحسب أن أكثرهم يسمعون ويأكلون إنهم إلا كالأنام بل أدلوا سبيلا؟ زبطي مسليش جل شانه هو سؤالي تقولي ما جل شانه روى جاي تسلية وتوسع وقود محمد صلى الله عليه وسلم يرنيك ذاتي نهين دون نيمن يعني وزنميرا وزبط طغا شتو مالي بروي لودي ديرلي شتو مالي لود بروي لودي prihvata istinu, neka te to ne obmanjuje, am tahsebu, zar ti misliš da će većina njih čuti i da oni razumiju, da imaju razum, inhum illa kal'anam, oni su ništa drugo kao stoka, bel hum adallu sabila, nego čak i gore od ova. Znači ovdje vidimo da čovjek koji ne vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala je gori od hajvana, gori od stoke, jer njegov nivo razmišljanja, razinovanja se upravo sveo na to da je gori od hajvana. Zbog čega? Zbog nevjere u stvoritelja Subhana, koji je stvorio čovjeka i dao mu razum, dao mu knjigu, dao mu poslanika, dao mu smrt, dao mu život, ne bi se opametio i vratio da vjeruje. Taj koji ne vjeruje, on se spušta na nivo hajvana u dubu i postaje gori od njih. Em tahsebu enne aktharahum jesmeum, a zar ti misliš da će većina njih čuti i da oni razumiju, da imaju razum zdrav? Naprotiv, oni su kao stoka i gori od njih. Znači ovim ajetima Jelle Šanu ojačava poslanika sallallahu alejhi ve sellem da zna kako da se postavi spram ti koji ga napadaju, i kad bude u manjini, znači da ga to uopšte ne zabrinjava, i da Allah subhanahu upućuje koga će uputiti i potpomaže koga će potpomoći, a da to ne treba da remeti oni koji se praviti. Zato je na nama da ovim ajetima i ovim događajima prvim početku objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, znači nađemo sebe na ovim prostorima kad imamo neprijatelje i protivnike koji nas pokušavaju odvratiti od pravoga puta, koji nam žele spletko iza naših leđa govoriti svašta, ogovarati sve, sve to ostaviti na stranu, a moliti Allah subhanahu wa ta'ala da nas učusti na uputi, jer kad čovjek bude upućen, on uput osjeća u sebi i čita svijet da se okrene od pravoga puta, znači Allah subhanahu wa ta'ala neće ostaviti ništa lako iskreno to. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu meni i vama koristi, da budemo oni koji ustrajavaju na pravom putu, da inša Allah ta'ala budemo oni koji su upućeni i koji druge upućuju i ustrajavaju na onome što Allah subhanahu wa ta'ala voli njegov poslanik. A zaista ovaj svijet nije ništa drugo do igra i zabava, i da se dokaže ko slijedi pravi put, a ko će izabrati obmanu, a mnoštvo je oni koji su za džehennem pripremljeni. Zato ni najmanje ne treba da nas trudi to što mali broj ljudi se odaziva, nego zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio, a nema ništa veće počasti da bude čovjek upravo da je spoznao stvoritelja i zaštiti stvoritelja subhanahu wa ta'ala, koji je vladar svega i koji upravlja svim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kažemo da rečimo Allah subhanahu wa ta'ala da oprosti i nama i vama, da se upusti inša Allah da slazi u kući. Assalamu alaikum.